Imaš tu. Imaš u kutiji. Danki. Hvala što pratite kanal.
Bravo, bravo, bravo! Šeć, šeć! Kutar, kutar! Bravo! Žalja, žalja! Vlačej, vlačej, gimo! Žojem! Vlačej! Da, dor, dor! A igra bar! Давай, Жаля, давай, метикай, метикай. Оп, оп, оп. Меш! Ja molim
Ja i Vatki ne znam ko će biti s nama. Ugo, Ugo. Da, mi i bez... Da dođe trajak. Ja to gledaj. Anto, skrećam. Do. Boda. Ne budeš se, ne budeš se. Amole. Gerej, gerej.
Ce mă duc, spadă, e foarte aici,
Bravo, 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 b
Kune! Braca! Kune! Ne, ostaje sam, kune! Kune! Jesko mi je jedan pet! Kopo će ovaj ginte! Da se pravim da ga napravim! To ne prođe! Čujem! Opa! Ja! Za vam! Za vam! Ja! Thank you.
Žejče! Tri spaprosta! Tri spaprosta! Čaro se počuj! 6-8, Litvanija pas 2! Ajde, peti, nam imamo još jedan. Thank you.
Molim. Ima. Ima. Thank you.
Dobar. Jesu, jesu. Dva veze. Kuri. Hajde. Hajde, idi, hajde. A ova? Kako ste Kako je glog pa ja? Nisam se te. A bret, kaj mi ti radiš terapiju? Oči, kada je terapiju? Кто? Koliko smo Давай,
Dobro,
to je jako dobro. Svi sve tražimo.
Ajde, idemo, vas prošlo da nemojte.
Ajde, dođe, brzo. Ja, Andrej. Arba Paranci, še jedan sve drug, sve. Sve ima jedan.